Odbornici Skupštine grada Derventa usvojili su odluku o sufinansiranju izgradnje kanalizacione mreže od strane korisnika. Međutim, za ovu tačku nije glasala opozicija. Odluka koja je vrlo bitna za sve građane koji nemaju kanalizaciju, da im se omogući da što prije i što lakše dođu do kanalizacije. Primjedbe koje daje opozicija su čisto populističke prirode, pošto znamo da je to izborna godina. Oni ne učestvuju, kao što reče kolega Branko, da se priključi. Oni učestvuju u izgradnji kanalizacije, a priključak ne plaćaju, nego oni koji se naknadno uključe, oni će platiti hiljadu maraka i dodatni priključak. Za mene je diskutabilna ta odluka u smislu, jel, prvo, okvirne te sume za cijeli teritoriju grada, znači od danas pa nadalje u buduće, gdje god se bude kanalizaciona mreža radila, gdje god budu naši građani htjeli da se priključe, trebaju platiti 1000 maraka. Znači, pitao sam kako se došlo do tog iznosa, po kojoj formuli. Opravdanje, vjerovatno ta taksa komunalca 700 maraka, koja je svakako, bez obzira na sufinansiranje, ne obaveza da se, vjerovatno je to bila neka mjera. I naravno, odluke te prirode su vrlo sporne, jer imamo mnogo drugih projekata od vodovoda, od puteva, asfaltiranja i tako dalje, gdje se građani selektuju. Tako i ovaj puta se to radi. Znači, neko dobije, kako to narod kaže, i vodu, i put, i priključak, a neko mora dobro da plati. Prihvaćen je i prijedlog plana korištenja sredstava za podsticanje razvoja poljoprivrede i sela na području grada za 2024. godinu, gdje je budžetom predviđeno 485.000 konvertibilnih maraka. Ova sredstva koristit će se za podršku stočarskoj i biljnoj proizvodnji, podršku dugoročnom razvoju, za sufinansiranje projekata u poljoprivredi i druge. Na sjednici se povela i rasprava o pitanju trovanja pasa lutalica na ulicama Dervente, s obzirom da je nedavno na društvenim mrežama osvanuo snimak uginulih pasa. Na osnovu takvih navoda, komunalni policajci i inspektori su obišli dio grada gdje je vlasnik šetao otrovanog ljubimca i nisu pronašli ništa što bi ukazivalo na trovanje. Još jedan pas je uginuo, taj pas je uginuo od udarca, to znamo od ljudi koji su ih hranili. Provjerili smo rutu koju vlasnik sa svojim otrovanim ljubimcem obilazi svaki dan 2 puta dnevno. To je ta ruta od Nikole Tesle preko ulice Kralja Petra I do hrama u gradu, krug oko hrama, i onda se vraća ulicom prema Velika Milankovića i opet se vraća na mjesto polaska. U tom dijelu grada nismo ništa pronašli, više dana smo tražili, gledali, obišli smo sve parkove, nismo pronašli ništa. Na kraju krajeva mi radimo samo ono što je u našoj nadležnosti, u nadležnosti na inspekcije. Moram naglasiti da nije bila ni jedna prijava. Po programu rada Skupštine raspravljalo se o 33 tačke dnevnog reda. Među njima izglasan je izvještaj o radu Skupštine grada kao izvještaj o radu stalnih radnih tijela Skupštine. A da li je to potvrda uspješnog rada, predsjednik Skupštine kaže da glasovi odbornika to i sami govore. Da se razumijemo, da je smatrala Skupština da rad nije dovoljno dobar, vjerovatno nije bi usvojen. Mada moram, budem iskren, očekivao sam da i sami odbornici opozicije glasaju za izvještaj rad Skupštine, jer ipak i oni su učesnici u tom radu, tako da možda ti misle da oni nisu radili kako treba unutar prošle godine, ali evo, sve u svemu, najbitniji izvještaj je prihvaćen, tako da nastavljamo dalje sa radom. Danas su usvojeni godišnji izvještaj ustanova čiji je grad osnivač. Tako usvojen je izvještaj za 2023. godinu Doma zdravlja, Centra za socijalni rad, Gerontološkog centra, Javnog vrtića Trol, Narodne biblioteke, Sportskog centra, Centra za kulturu i turističke organizacije.